kao rezultat dugogodišnje saradnje harmonikaša Vlade Veselinovića i Kulturno-umetničkog društva Dukat snimljen je spot Staroplaninska rapsodija. U duhu balkanske narodne muzike, aranžman i muziku uradio je Vlada Veselinović. Pa da, naša saradnja traje od 2017. kad sam pravio prvu promociju knjiga i CD-a u muzeju Ponišalj. I od tad sarađujemo uspješno na mojim koncertima, nastupa Kud Dukat, ja za njih radim matrice, aranžmane za nove koreografije, tako da sad ovo je kruna te saradnje u vidu spota. To je nova kompozicija koju sam komponovao u duhu balkanske narodne muzike iz ovih krajeva. Koreografiju za spot osmislio je Dejan Lilić, umetnički rukovodilac Kuda Dukat. Spot je sniman na nekoliko lokacija. I koreografija koja uveliko se radi i koraci su namenski rađeni po kompoziciji Vlade Veselinovića. Učesnici su bili i članovi Kuda Dukat i članovi ansambla Doma kulture iz Babušnice. Spot je sniman delom u Domu kulture Babušnica, a delom u selima u okolini Babušnice, Gornji Striževac i selo Aleksandrovac, kod porodice Živković i Stamenković, znači izašli su mi ljudi u susret. Predivan jedan dan za snimanje spota. Predpremijera spota bila je u današnjem izdanju emisije Boje grada, a spot će premijerno biti objavljen večeras na YouTube.